Danas možemo slobodno reći da smo uradili jedan snažan korak da napokon općina Tuzla i ostale dvije općine Živince i Lukavac dobiju i da krene se u proceduru realizacije dugo očekivanih sestava po presudi Opskog suda Tuzla i kad je u pitanju glavnica i kamate, tako da je ovo bio uslov da vlada na svojoj sjednici donese sve potrebne odluke Posjedavanja davanja mišljenja ovi resurni komisije kako bi mogla provesti procedure općine za da operalizaciju, znači da operativno krenu u realizaciju uh, infrastrukturnih projekata na mjestnim zajednicama, konkretno općine Tuzla, koje, koje gravitiraju uh, uz termoelektranu Tuzla. Mislimo na, najviše na mjestnim zajednicama u zapadnom dijelu Tuzle, to su solana, kreka, zatim bukinje, šički brod, husino, pa možemo slobodno reći i dio prema Lipnici. Mi ćemo iskoristiti sve svoje utjecaje kad je u pitanju, bez obzira na vrlo teško stanje u budžetu Tuzlanskog kantona i deficitu, ali to su namjenska sredstva i mi ćemo svi silama tražiti da vrlo brzo nakon provedene procedure krenu i realizacija ovih sestava. Ne treba očekivati ništa radikalno s nastanje, na stanje, ali vjerujte da sam ja optimista da ćemo sa jednim pozitivnim pritiskom i jednim patriotizmom, lokal da kažem patriotizmom tuzlanskim, pokušati da izguramo da naši građani konačno počnu konzumirati ova prava kroz njihovu infrastrukturu u njim mjestnim zajednicama i da osjeti jedno, evo, neku, neki dobrobit od ovih sestava koji već duže vrijeme čekaju.